Poštovani gledaoci, dobar vam dan. Ja sam Marisa Dučanović-Šljivar. U Dnevniku gledajte. Povećava se broj preminulih od koronavirusa. Kanada i Britanija istražuju sumnjive slučajeve. Previranje u socijalističkoj partiji. Pojedini članovi traže odlazak Petra Đokića. Zenici prijeti kolaps zbog neusvajanja budžeta. Gradonačelnik poručio da je spreman za razgovor. U Mostaru potpisana više od 1284 ugovora za stipendije i subvencije studentima. Kina je danas proširila vanredne mjere izolacije na oko 33 miliona ljudi, pokušavajući spriječiti širenje novog smrtonosnog virusa, od kojeg je umrlo 26 osoba, a oboljele stotine. Blokada ulaza i izlaza do sada je uvedena u najmanje 10 gradova u centralnom dijelu zemlje u Wuhanu, gdje se virus pojavio i u 9 susjednih gradova, svi pripadaju provinciji Hubei, centru zaraze. Vlasti Kine su u Wuhanu počele hitnu izgradnju bolnice za tretman pacijenata zaraženih novim virusom, a u njoj će biti 1000 kreveta. Završetak izgradnje najavljen je za 3. februar. Blokada i izolacija gradova počela je jučer u Wuhanu, gdje su obično prepune ulice, tržni centri i restorani bili zastrašujuće tihi. Blokada ostalih 7 gradova uvedena je danas, a mjere predostrožnosti preduzimaju se širom zemlje. U međuvremenu društvenim mrežama šire se snimci ljudi koji su, kako se tvrdi, zaraženi koronavirusom i koji padaju na ulicama. Dajemo sve od sebe kako bismo spriječili širenje virusa. Apeliram na naše građane i cjelokupnu javnost da nam pomognu u tome. Kada dolazite u bolnicu, nosite maske, nosite sa sobom alkohol za dezinfekciju ruku. Perite ruke, nosite maske stalno. U Pekingu su otkazani svi događaji koji bi privukli veći broj ljudi. U Šanghaju je zatvoren i Disneyland resort. Svjetska zdravstvena organizacija ocijenila je da je još rano da se proglasi međunarodna vanredna situacija zbog novog virusa, ali da ona u Kini jeste vanredna i da je karantin odgovarajuća mjera. Vlasti Kine su uspješno izolirale virus i podijelili svoja saznanja sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom i međunarodnom zajednicom. Širenje virusa je zabilježeno zahvaljujući sistemu koji je odmah uočio pojavu niza blažih upala pluća. Broj oboljelih od novog koronavirusa povećan je na 830, saopštila je državna komisija. Većina oboljelih je ili živjela u Wuhanu ili je imala neku vezu s tim gradom. Slučajevi zaraze zabilježeni su i van Kine, u Hong Kongu, Makau, Tajvanu, Tajlandu, Singapuru, Vijetnamu, Sjedinjenim američkim državama, Japanu i Južnoj Koreji. Ali većinu tih ljudi čine oni koji ili potiču iz Wuhana ili su nedavno bili u tom gradu. I u Velikoj Britaniji se ispituju najmanje 3 slučaja. Imati prvi slučaj koronavirusa ovdje u bolnici je pomalo zastrašujuće. To je nešto novo i želimo biti sigurni da dajemo sve od sebe kako bismo zaštitili naše uposlene i pacijente. Potvrđen je i drugi slučaj koronavirusa u Japanu. Riječ je o posjetiocu iz Wuhana koji je hospitaliziran i njegovo stanje je stabilno. Danas su potvrđeni i prvi smrtni slučajevi izvan Wuhana. Jedan 80-godišnji muškarac umro je u sjevernoj provinciji Hebei poslije povratka iz Wuhana, dok je provincija Heilongjiang na sjeveroistoku zemlje saopštila da je jedna osoba umrla, ne navodeći detalje. Ovo sedmično širenje virusa uslijedilo je u vrijeme kada milioni Kineza putuju zbog dočeka kineske nove godine koja počinje u subotu. Stručnjaci Međunarodne komisije za vanredne situacije Svjetske zdravstvene organizacije preporučili su svim zemljama da se pripreme za daljnje širenje koronavirusa i da preduzmu mjere predostrožnosti, saopćeno je na internet stranici Svjetske zdravstvene organizacije. Opasnost od pojave koronavirusa u Bosni i Hercegovini smatra se neznatnom, ali se ne može u potpunosti isključiti, poručili su iz Zavoda za javno zdravstvo Federacije. Više informacija ima Arijana Misimović. Što je zapravo koronavirus i ima li realne opasnosti po stanovništvo u našoj zemlji, reći će nam naša današnja gošća Mirsada Hukić, specijalista mikrobiologije. Dobar dan, dakle recite nam da li zapravo ima realne opasnosti od ovog virusa u Bosni i Hercegovini?
Realna opasnost je na svjetskom nivou, ne samo u Bosni i Hercegovini. Moramo objaviti, pojavio se novi virus, virus koji je do sad bio nepoznat, potpuno novi soj, na koje je stanovništvo vrlo osjetljivo, tako da možemo očekivati širenje virusa. Jutros čitam vijesti koje mi šalju kolege iz Svjetske zdravstvene organizacije, Evropskog centra za kontrolu bolesti i Evropskog mreže za virusne infekcije i svi opominju da mora se pripravnost dignuti na mnogo viši nivo nego što je sada. Znači, taj virus je već u Kini zauzeo veliko područje, izaziva oboljenje. Prema zadnjim podacima, negdje oko 700 ljudi je obolo, virusološki dokazano, broj oboljelih je više. 17 je umrlo, Kinezi su zatvorili svoje neke gradove, onemogućili kretanje, avionske linije i sve ostalo. Izvinjavam se, evo možemo li govoriti koliko smo zapravo mi u Bosni i Hercegovini spremni i te preventivne mjere, dakle evo koje bi to bile? Mi već imamo izgrađene zapravo protokole kako se ponašati u ovakvim situacijama i to je vrlo dobro poznato. Naš Zavod za zdravstveno osiguranje pripremio takve protokole za ptičju gripu, za SARS, pa se to može primijeniti u ovoj situaciji. Znači, mora se prebaciti pažnja na preventivne mjere. Ne putovati u zemlje gdje ima, ne uključivati se u razne, kako bi rekla, grupe koje putuju, koje su bili na putu u zemlje gdje postoji infekcija. To je najvažnije. A ostalo, znači, ako ste zaraženi virusom gripe ili nekim drugim virusom, vi ne znate kojim, treba se štititi, pokrivati nos, usta, koristiti jednokratne maramice, prati dobro ruke, u kući ostati što duže, znači na taj način štitite i druge, a i ostali koji su zdravi treba da nose maske jer ne znaju, možda su neki ljudi u inkubaciji, mogu im prenijeti infekciju. Da bi razlikovali virus, koronavirus od ostalih virusa koji izazivaju gotovo isto tu kliničku sliku u početku, znači to je više kao prehlada, infekcija, kasnije povišena temperatura, upala pluća. Znači, u ovom momentu nemamo testa, ali imamo testove koje možemo isključiti koronavirus. Znači, možemo uraditi test na virus influence, možemo uraditi testove na druge adenoviruse ili druge viruse, na bakterijske infekcije i na taj način dokazati da nije korona infekcija. Međutim, i taj test je već spreman i vjerovatno ćemo ga brzo dobiti. Mi u Zavodu Nalaz smo se spremili za takvu situaciju, imamo dovoljan broj testova, tako da možemo potvrditi je li gripa. Ako nije gripa, klinička slika je slična, onda bi to bio neki znak za opasnost. Hvala vam najljepša za ove informacije i hvala što ste bili naša gošća. Hvala i vama. Ja bih još dodala, dakle, opasnost od pojave novog koronavirusa u Bosni i Hercegovini još uvijek se smatra niskom, ali ne može se u potpunosti isključiti. Svakako, kako upozoravaju ljekari, potrebno je primjenjivati preventivne mjere, naročito ako putujete u zemlje Zapadnog Balkana. Toliko za ovo javljanje. Za Dnevnik se javila kolegica Arijana Misimović. Izvršni odbor Glavnog odbora Socijalističke partije Republike Srpske dao je punu podršku predsjedniku Petru Đokiću nakon što su sinoć zastupnici ove partije zatražili njegovu ostavku ili smjenu mjesta ministra energetike i rudarstva Republike Srpske. Đokić je pod pritiskom javnosti zbog djelovanja mimo saglasnosti institucija Republike Srpske, ali i zbog sumnjive diplome. Mogao bi biti treći ministar koji odlazi iz vlade koju vodi Radovan Višković nakon ostavke Dragice Kovač iz Demosa i smjene Neđe Trninića iz DNS-a.
Nakon sinoćne burne sjednice izvršnog odbora Socijalističke partije, Petar Đokić jutros je najavio održavanje konferencije za novinare koje bi trebalo da bude održana tokom dana. Očekuje se njegov odgovor na zahtjev da odstupi sa mjesta ministra energetike i rudarstva koji su njemu, ali i premijeru Radovanu Viškoviću uputili poslanici Socijalističke partije u Narodnoj skupštini. Oni su naime napustili sjednicu izvršnog odbora i nezadovoljni Đokićevim radom na mjestu ministra, rekavši da on svojim postupcima narušava ugled Socijalističke partije. Međutim, nakon sjednice izvršnog odbora izdato je kratko saopštenje u kojem se daje puna podrška Petru Đokiću i u kojem se ne podržava, kako se navodi, samo inicijativno djelovanje grupe poslanika ove partije. Pritisci javnosti na Đokića traju mjesecima, kako zbog sumnjive diplome, tako i zbog potpisa na ugovor o gradnji vjetroelektrane Grebak mimo saglasnosti institucija Republike Srpske. Međutim, prvi put taj pritisak dolazi iz njegove partije. Postoji tumačenja prema kojima je ovo nakon DNS-a nastavak preraspodjele moći unutar vladajuće koalicije u Republici Srpskoj predvođene SNSD-om. Međutim, lider ove partije Milorad Dodik je prije nekoliko dana upitan o mogućoj smjeni Petra Đokića, rekao da o tome postoje tek špekulacije. Iz Banja Luke se javio Vladimir Šušak. A nakon što Gradsko vijeće Zenice jučer nije usvojilo odluku o privremenom finansiranju, grad se našao pred kolapsom. Ako ova odluka ne bude usvojena do kraja januara, bit će obustavljanje sve isplate iz budžeta. Više detalja u nastavku donosi Harun Bošnjak. Tako je, nakon što Gradsko vijeće Zenica na jučerašnjoj 8. hitnoj sjednici nije usvojilo budžet, ali ni odluku o privremenom finansiranju, ostalo je još 7 dana ovoga mjeseca da se to nešto uradi, odnosno da se usvoji bar odluku o privremenom finansiranju, da bi se izbjegla potpuna blokada grada, odnosno sve isplate iz budžeta grada, osim onih koje se tiču vanjskog zaduženja. Od jučer možemo čuti međusobne optužbe na relaciji gradonačelnika Fuad Kasumović te predstavnici većine u Gradskom vijeću, SDA, ASDA i SBB. Tim povodom danas je gradonačelnik Kasumović zajedno sa predstavnicima kluba SDP-a u Gradskom vijeću Zenica te još nekoliko samostalnih vijećnika održao preskonferenciju sa koje je poručeno da još uvijek ima vremena za razgovor i da gradska uprava ostaje otvorena za razgovor u narednih 7 dana. Pogledajmo izjave. Poziva mi da se vrate, nije niko i imat će strahoviti problema. Pravi se veliki razdor, veliki nemiri u gradu se pravi na ovaj način. Ako treba duže vremena da dogovaramo o budžetu, onda i pozivam odmah da ujutru danas donesu odluku o privremenom finansiranju da grad nestane, da nije zamro. Normalna stvar da ćemo razgovarati. S tim što ima se sa mnom jedan ozbiljan problem. A to je, dok sam ja gradonačelnik, bacat milione, 3, 5 u Zencatras, ne dam dok se ne napravi sanacioni plan da se vidi može li to preduzeće i koliko ljudi treba nastaviti raditi. Ne dam i završeno. Ja mislim da je sve unaprijed iscenirano i dogovoreno, svi ovi problemi koje mi imamo priliku evo da ispaštamo i mi i građani i cijeli grad Zenica. Kamen spoticanja za neusvajanje budžeta bio je amandman kojim bi se trebalo izdvojiti 3 miliona konvertibilnih maraka za stabilizaciju i održavanje javno-komunalnog preduzeća Zenica Trans, čiji su radnici obustavili rad 31. decembra prošle godine. Na to gradska uprava i gradonačelnik Kasumović uporno ne žele da pristanu. Evo, mogli smo čuti u izjavi otprilike kako to sve gospodin Kasumović objašnjava, ali isto tako da kažemo za kraj da je danas sazvan sastanak radnog predsjedništva Gradskog vijeća Zenica, nakon kojeg će biti poznato da li bi moglo biti sjednice Gradskog vijeća u narednoj sedmici, kao i to da li će biti dodatnih razgovora sa gradonačelnikom Kasumovićem o budžetu i privremenom finansiranju za koje ostalo još 7 dana da se usvoji, odnosno do posljednjeg dana mjeseca januara. U međuvremenu su radnici Zenica Transa jučer prekinuli štrajk glađu, ali i dalje nastavljaju blokirati
autobusku stanicu čekajući, kako kažu, ovu političku borbu između gradskog vijeća i gradonačelnika o konačnoj sudbini ovog javnog komunalnog preduzeća koje zapošljava 160 radnika. Svakako mi ćemo pratiti ova dešavanja i s više informacija se javiti u našim narednim informativnim emisijama. Hvala Harune. Javna revizija ima značajnu ulogu u prevenciji korupcije jer predstavlja jedan od najvažnijih kontrolnih mehanizama pravilnog i efikasnog trošenja javnih sredstava. Jedan je od zaključaka konferencije Učinkovita javna revizija za smanjenje korupcije u Bosni i Hercegovini u organizaciji Centara civilnih inicijativa uz finansijsku podršku Švedske. Zbog kašnjenja u formiranju vlasti na državnom nivou, samo za prošlu godinu na čekanju je čak 160 izvještaja institucija. Kako je poručeno, neophodno je raditi na jačanju saradnje Ureda za reviziju institucija naše zemlje, Agencije za javne nabavke Bosne i Hercegovine i Državnog tužilaštva. Otkrivanje i gonjenje izvršilaca krivičnih dijela je u isključivoj nadležnosti tužilaštva. Dakle, logično je da Ured za reviziju sarađuje sa tužilaštvom, međutim, primarna uloga Ureda za reviziju nije da istražuje krivična dijela. Primarna uloga Ureda za reviziju je da dadne nezavisno mišljenje o finansijskim izveštajima i usklađenosti funkcionisanja institucija sa zakonom, a isto tako u segmentu učinka da ispita efikasnost, ekonomičnost i efektivnost pojedinih procesa rada. Zloupotreba i kršenja ima jako dosta. Ono što bih prenio i danas vama i ključna poruka nekakva i nas iz Agencije za javne nabavke jeste odgovornost koje nema. Nažalost, evo ja vjerujemo da će biti, barem u ovim slučajima koje smo procesuirali do sada i sve oni koji su bili na sudu su završeni sa odgovarajućom kaznom, one su doduše simbolične kad se radi o prekršajima, ali ipak se to odgovorno lice, bio načelnik, direktor, ministar mora pojaviti na sudu. Šef Evropskog vijeća Charles Michel i šefica Evropske komisije Ursula von der Leyen potpisali su sporazum o uvjetima izlaska Velike Britanije iz Evropske unije. Jučer je kraljica Elizabeta II. Zvanično potpisala zakon o Brexitu u kom su opisani uvjeti izlaska Velike Britanije iz Evropske unije 31. januara. Premijer Velike Britanije Boris Johnson izjavio je ranije da će Ujedinjeno kraljevstvo 31. januara 2020. godine napustiti uniju. Najmanje 13 osoba je poginulo, a 4 se vodi kao nestalo u snažnoj oluji koja je prethodni dana zahvatila Španiju. Novi izvještaji o nestalim osobama na sjeveroistoku Katalonije i na Balearskim ostrvima povećali su strah da bi se broj stradalih od oluje Gloria mogao povećati. Premijer Pedro Sanchez obišao je neke od najteže pogođenih područja i sastao sa spasilačkim timovima na terenu. On je rekao da će odobriti državna sredstva za 5 regiona koja su najviše pogođena olujom. I danas se u glavnom gradu Iraka Bagdadu okupio veliki broj demonstranata. Antivladini protesti u Iraku održavaju se od oktobra prošle godine. Prema zvaničnim podacima, više od 500 ljudi je poginulo, a 17.000 je povrijeđeno tokom protesta. Visoka stopa nezaposlenosti, korupcija i sve teža sigurnosna i ekonomska situacija su povod za proteste građana. Prema podacima Svjetske banke, Irak je 12. zemlja na svijetu po korumpiranosti, a stopa nezaposlenosti mladih je 25%. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Beogradu sa specijalnim izaslanikom predsjednika Sjedinjenih Američkih Država za Kosovo, Richardom Grenellom. Nakon sastanka, Grenell je rekao da se fokusirao na ekonomska pitanja. Istakao je da Kosovo mora ukinuti takse, a Srbija prestati kampanju za povlačenje priznanja Kosova. Vučić je rekao da je razgovor bio dobar i iskren i da nema lakih tema, te da su razgovarali o unapređenju životnog standarda ljudi koji žive na ovim prostorima i infrastrukturnom povezivanju Beograda i Prištine. Grenell je u Beograd stigao iz Prištine gdje je o istim temama razgovarao sa predstavnicima Kosova. Stopa nataliteta u Bosni i Hercegovini najniža je u Evropi, podaci su Populacionog fonda Ujedinjenih nacija. Iz tog razloga sve više lokalnih zajednica odlučuje se za podršku mladim bračnim parovima za zasnivanje porodice i poticaj nataliteta.
Rade Simeunović, prosvjetni radnik iz Bijeljine, odlučio se za veliku porodicu. Kao otac četvero djece i predsjednik udruženja višečlanih porodica u ovom gradu, kaže da su porodice, posebno one mnogočlane, pred velikim izazovima u današnje vrijeme. Oko 200 porodica višečlanih je u Bijeljini. Problemi s kojima se najviše susreću jesu, moglo bi se reći, opšte životni kao i svih ostalih ljudi, sem što treba staviti akcenat na to da višečlane porodice trebaju mnogo više odricanja, mnogo više rada, mnogo više razmišljanja. Porodica poput Simeunovića u Bijeljini nema mnogo. Najviše je onih sa jednim ili dvoje djece jer se bračni parovi sve teže odlučuju za proširenje porodice. Lokalne zajednice nastoje podstaći natalitet kroz određene mjere subvencija, ali to nerijetko nije dovoljno. Opština Ugljevik dodjeljuje pomoć za svako rođeno dijete. Mi dodjeljujemo 400 konvertibilnih maraka po svakom novorođenom djetetu, zatim postičemo natalitet na taj način što odobravamo određena novčana sredstva za vještačku oplodnju. S druge strane, grad Bijeljina ovu mjeru pronatalitetne politike još nije uveo. Iako su postojale inicijative da se budžetska sredstva ove godine preusmjere s drugih stavki, odbijene su, a ova lokalna zajednica natalitet podržava kroz druge vidove subvencija. Znam da je teška vremena i da se teško ovi mladi bračni parovi odlučuju da za rađanje nove djece zbog loše materijalne situacije, nedostatak posla, ali čini se da to sve ide u jednom normalnom, boljem pravcu, da će to biti sve bolje. Mi za sad imamo ove neke pomoći, neke dodatke i naravno pomoć na koji godinama radimo za vantjelesnu oplodnju i pomoć porodicama koji imaju problema sa začećem. Mala Nika Marić, koja je prva beba rođena u Bijeljini Republici Srpskoj u ovoj godini, imala je privilegiju da bude darivana i od gradske i od entitetske vlasti. Međutim, to nije slučaj sa većinom novorođenčadi kojima je nerijetko jedini poklon paket sa reklamnim pakovanjima iz porodilišta. Lokalna vlast obećava da će stanje biti bolje. Ono što sigurno u narednom periodu da ćemo raditi za pomoć i omladini i studentima, i ove godine smo povećali sredstva za to, povećavat ćemo i iduće godine sve s ciljem da ljudi zadrže se na ovim prostorima, da se lakše odluče za proširenje porodice, a jedan od poslova i zadataka je i nova radna mjesta. Najšire ruke u ovom kraju Bosne i Hercegovine je opština Lopare, gdje godišnje bude rođeno oko 50 beba. Oni za svako rođeno dijete u prosjeku izdvajaju oko 1000 maraka. Na prijedlog Ministarstva prosvjete, nauke, kulture i sporta, vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona prihvatila je da se svim studentima koji su aplicirali na objavljeni konkurs i zadovoljili formalno pravne uvjete, dodijeli stipendija ili subvencija smještaja u studentske domove za akademsku 2019-2020. godinu. Za tu namjenu vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona izdvojila je oko 3 miliona maraka. Pravo na prvu stipendiju u Hercegovačko-neretvanskoj županiji u mjesečnom iznosu od 120 maraka ostvario je 1231 student, dok će njih 53 dobiti subvenciju smještaja u iznosu od 189 maraka mjesečno. Toma je jedan od studenata koji je stekao pravo na stipendiju. Kaže kako će mu svaka marka dobro doći jer samo za studij godišnje izdvaja 1400 maraka. Podstanar sam i mislim da će vrlo dobro doći ovih mjesečno 120 maraka kao potpora za knjige i za bilježnice, pa i za stanarinu i tako te neke obvezne stvari. U vladi kažu kako je ovo nastavak prošlogodišnje proaktivne politike usmjerene na poboljšanje studentskog standarda u ovoj županiji. Za ovu namjenu izdvojena su oko 3 milijuna maraka. U proračunu za 2020. osigurali 2 milijuna. 2 i 100, a u rebalansu 2019. ove tri, ili tako, ministre, stipendije, tri mjesečne stipendije koje će nakon potpisa današnjeg, potpisa ugovora sa studentima, biti isplaćene iz 2019. Znači 500.000 i 500.000 nedostajućih sredstava će biti osigurano u rebalansu 9. mjesecu. Vrlo je bitno da znate da ovo nije stipendija koja se daje samo jednu godinu. Znači ovo je stipendija od prvog do 5. godine, znači 5 godina za redom, s tim da morate da budete samo redovni studenti. Uključujući ovogodišnje stipendije i subvencije smještaja, Hercegovačko-neretvanska županija stipendira i subvencionira smještaj u studentske domove za oko 2500 studenata.
Večerašnjom premijernom izvedbom predstave Pozdravi nekog obilježava se 10 godina postojanja multimedijalnog projekta Centra kulture i mladih općine Centar. Publici će se predstaviti peta generacija 11 mladih polaznika koji će prezentirati sve ono na čemu su vrijedno radili proteklih godina. Kako me zovu? Dobro, grofe. Zašto? To se tebe ne tiče. Multimedijalni projekt Centra kulture i mladih nastao je u januaru 2010. godine, a na početku su održavane radionice glume, režije i scenarija. Zainteresiranost polaznika ipak je bila najveća za oblast glume, te tako nastaje radionica scenskih umjetnosti. Iza tog projekta je uspješna decenija rada, o tome govore djela i stotine mladih polaznika sa kojima su radili profesionalni glumci. Rad sa djecom je izuzetno uzbudljiv i dosta je onako intrigantan i zahtjeva dosta posvećenosti i odgovornosti prema tim mladim ljudima, ali meni nekako to odgovara i uživam u tom radu sa njima svakako. Rad na predstavi Pozdravi nekog podrazumijevao je duži proces od samog odabira teksta preko čitačih proba, analize likova, sudbina i priča mladih ljudi, adolescenata koje su roditelji napustili, što je veoma aktuelna tema koja je svima bila od koristi, zaključuje voditelje radionice. Ako te samo još jednom vidim da si prišao mojim stvarima. Predstava koja govori o maloljetnicima, o njihovim životima u jednom domu za nezbrinutu djecu, odnosno za djecu gdje ih roditelji ostavljaju jer ih ne žele. O njihovim životima, njihovim željama, nadanjima, stradanjima i generalno o nečemu što bi mi zapravo trebali imati nekako na neki način empatiju, upoznati bolje svijet oko sebe i malo obratiti pažnju na one čiji se glas manje čuje. Što se tiče priprema već godinu dana ovu predstavu, zaista smatram da smo napredovali poprilično i svaka proba je bila zanimljiva. Naravno, bilo je dobrih proba, bilo je loših proba, ali pretežno znalo se vladati najviše ove dobre probe. Tokom 10 godina postojanja multimedijalnog projekta postavljene su brojne predstave, od kojih su dvije predstave, jedan čovjek i jedna žena i tvrđava u saradnji s dramskim programom Radija Bosne i Hercegovine, snimljene i radio drame. Nakon jučerašnjeg slobodnog dana, Evropsko prvenstvo za rukometaše danas će dobiti finaliste. U prvom polufinalu, koji počinje u 18 sati uz direktan prijenos na BHT1, snage će odmjeriti Norveška, koja jedina ima maksimalan učinak i neporažena Hrvatska, dok će u drugom polufinalu od 20:30 također uz prijenos na našem programu igrati branitelj titule Španija i Slovenija. Podsjećamo, pobjednici će se za naslov prvaka Evrope boriti u nedjelju, dok će sutra biti odigrani mečevi za treće, odnosno peto mjesto. A utakmicama naših predstavnika sinoć je zaključeno 17. kolo košarkaške regionalne ABA2 lige. I dok je Spars Railway u gostima bio bolji od Heliosa, u BH dvoboju Široki je na Pecari savladao Slobodu. Za BH prilike, iako se igralo u okviru 17. kola ABA 2 lige, odličnu utakmicu prisutnim u dvorani Pecara pružili su Široki i Sloboda, ekipe sa potpuno različitim ambicijama u preostalom dijelu ovog regionalnog takmičenja. Širokobriježani, kojim je cilj izboriti Final Four, furiozno su otvorili meč protiv sve neugodnijih Tuzlaka, koji pak Venjer žele ostaviti u rukama košarkaša Sparsa. Prvu četvrtinu domaći su dobili sa 27-15 i to će se na kraju ispostaviti kao ključna razlika. Sloboda je do odmora uspjela malo smanjiti zaostatak, ali oscilacije u igri u trećoj dionici nisu joj dozvolile da u potpunosti uhvati rezultatski priključak. Istina, na minuti i dvije sekunde do kraja Tuzlaci su smanjili na 94-90, ali od tada više nisu pogađali. Domaći jesu, zahvaljujući po dva realizirana slobodna bacanja Kneževića i Darija Drežnjaka, i slavili su 10. ovo sezonsku pobjedu za ostanak na 4. poziciji. U redovima Širokog izdvojili su se već spomenuti Kneževića 28 i Mateo Drežnjak sa 24 poena, dok Slobodi nije pomogao ni 31 poen Čampare. Treći naš predstavnik i ujedno plasirani tim lige Spars Railway slavio je drugu gostujuću pobjedu u sezoni, savladavši Helios Dom Žale sa 80-77. Poštovani gledaoci, dnevnik je završen. Još jednom podsjećamo na vijesti dana. Povećava se broj preminulih od koronavirusa. Kanada i Britanija istražuju sumnjive slučajeve. Previranja u Socijalističkoj partiji. Pojedini članovi traže odlazak Petra Đokića. Zenici prijeti kolaps zbog neusvajanja budžeta, gradonačelnik poručuje da je spreman za razgovor.
U Mostaru potpisano više od 1284 ugovora za stipendije i subvencije.